U Zrenjaninu je održan košarkaški dan kojim je u okviru promocije Evropskog prvenstva za žene u košarci obeleženo 30 dana do održavanja najveće sportske manifestacije u Srbiji u tekućoj godini. Program na Trgu Slobode upotpunjen je muzičkim DJ nastupom i utakmicom devojčica 3x3 na terenu za basket. Pomenuto prvenstvo počeće 28. juna u našem gradu, a o tome je nešto više rekao pomoćnik gradonačelnika Simo Salapura. Na današnji dan, dakle 30 dana do početka šampionata, mi u stvari počinjemo jednu intenzivnu kampanju i promocije našeg grada i promocije naše reprezentacije, ali i pozivanja naših sugrađana da u što većem broju pruže podršku našoj reprezentaciji. Sljedeću akciju pravit ćemo na 20 dana, onu finalnu na 10 dana i na 10 dana do početka šampionata počinju polako da pristižu ekipe koje gostuju u Zrenjaninu, reprezentacije Rusije, Belorusije i Belgije, naravno naša reprezentacija, a sa našim košarkašicama koje su ove godine ušle u najviši elitni rad takmičenja, mislim da smo zaokružili jednu lepu priču, jednu lepu sportsku priču koja se održava u našem gradu. Utakmice grupne faze šampionata igraće se u Zrenjaninu i Nišu. Našem gradu je pripala čast da ugosti selekciju Srbije, a u grupi D u Kristalnoj dvorani nastupiće i reprezentacije Rusije, Belorusije i Belgije. Dve grupe igraće i u glavnom gradu Letonije, dok će Beograd biti domaćin završnice šampionata. Finalna utakmica biće na programu 7. jula u Štark Areni.